Poštovani gledalci, pratite pregled vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Koenig. Američki potpredsjednik Joseph Biden posjetio je Beograd kako bi potvrdio snažne odnose sa Sjedinjenim Američkim Državama, kao i posvećenost SAD-a demokratskom i ekonomskom razvoju Srbije i zajedničkom cilju da Srbija uđe u Evropsku uniju, saopštila je Bela kuća. Bela kuća u saopštenju o američko-srpskim odnosima navodi da su SAD podržavale jačanje institucionalnih kapaciteta u Srbiji, privredni razvoj kao i modernizaciju vojske. Biden je posjetio i Prištinu, gdje je političkim liderima Kosova zapretio da ratifikuju sporazum o demarkaciji sa Crnom Gorom i omoguće formiranje zajednice srpskih opština na Kosovu ili će, kako je poručio, Priština izgubiti podršku SAD-a. Ministarka državne uprave i lokalne samouprave Ana Brnabić ocenila je danas da će izmijenjeno rješenje zakona o finansiranju lokalnih samouprava biti za njih prihvatljivo, jer predlog je takav da će boleti malo republički, a malo i lokalni nivo, ali nikoga previše. Govoreći detaljno o novom predlogu, koji je i sama nazvala kompromisom između zahtjeva MMF-a i onoga što predlažu naledi i stalna konferencija gradova i opština, Brnabić je rekla da se odustalo od tražene uštede od 8 milijardi dinara koje bi od lokalnog budžeta pripale republici. Od 4,8 milijardi dinara koliko je po novom rješenju potrebno uštediti, dodaje ona, ići će i smanjivanje za porez na zarade, s tim što se nastoji da to bude manje od 80% i da se ide na 77, odnosno 74%. U okviru projekta Stopama naših predaka, koji organizuje Patrijaršija Srpske pravoslavne crkve, devetoro najboljih učenika staropazovačkih osnovnih škola otputovalo je juče na nagradno putovanje na ostrvo Krf. Pred odlazak u Sabornoj crkvi u Beogradu, Patrijarh Srpske Irinej služio je moleban, a sa pazovačkim učenicima na Krf su otputovali i najbolji učenici škola iz gradske opštine Palilula. Projekat Stopama naših predaka realizuje se od 2012. godine i predstavlja jedinstvenu akciju kroz koju se deca na edukativan i praktičan način upoznaju se istorijom Prvog svjetskog rata, tradicijom, jezikom, pismom, verom, sa posebnim osvrtom na pomenuti istorijski period i boravak srpske vojske i naroda na ostrvu Krf od 1916. do 1918. godine. Tokom boravka posjetit će kulturne spomenike iz Prvog svjetskog rata, koje će očistiti i srediti, a napravit će i jedno novo spomen obeležje. Na Krfu će narednih 12 dana boraviti i deca iz Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Polovinom avgusta u obrazovnim ustanovama u toku su pripreme za novu školsku godinu. Ekonomsko-trgovinska škola Vuk Karadžić u Staroj Pazovi je ovih dana završila sa krečenjem hodnika na sva četiri sprata, kao i toaleta, a sve je finansirano iz budžeta opštine Stara Pazova. Uskoro će biti završeno i sređivanje delova zgrade koje koriste gimnazija Branko Radičević i tehnička škola. Kako saznajemo od Boška Milojevića, predsjednika aktiva direktora škola sa teritorije Staropazovačke opštine, najaktuelnije je krečenje i u zavisnosti od sredstava rade se neophodni poslovi kako bi škole čiste i uređene dočekale učenike na početku nove školske godine. U Starim Banovcima su zamenili rasvetu i postavili venecijanere, dok Novopazovačku školu očekuje renoviranje sanitarnog čvora. Počela je i pripremna nastava za polaganje popravnih ispita, koji će se održati u toku naredne nedelje. Iz opštinskog odeljenja za komunalne delatnosti obaveštavaju građane da će se akcija suzbijanja odraslih formi komaraca sa zemlje i iz vazduha obaviti, ukoliko vremenske prilike dozvole, od 19. do 21. avgusta u sljedećim naseljenim mestima: Golubinci, Krnješevci, Vojka, Nova Pazova, Stara Pazova, Novi Banovci, Stari Banovci, Belegiši i Surduk, uključujući i priobalje Dunava. Upozoravaju se pčelari da su preparati toksični za pčele, te da uklone košnice najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja, a dejstvo preparata traje 3 dana. Odbojkašice Srbije u konkurenciji kadetkinja odbranile su titulu prvaka Balkana na prvenstvu koje je juče završeno u Baru. One su u finalu pobedile reprezentaciju Turske sa 3-0 u setovima. Bila je ovo deveta titula naših kadetkinja na balkanskom prvenstvu. Selektor reprezentacije Srbije je Jovo Caković, trener odbojkašica Jedinstva, a kapiten našeg nacionalnog tima je Jovana Mirosavljević, igračica ekipe iz Stare Pazove, koja je proglašena za najboljeg igrača na prvenstvu. Vreme sutra promenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, ali će biti uslova i za kratkotrajne pljuskove sa grmljavinom. Vetar slab promenjivog pravca, maksimalna temperatura oko 28 stepeni. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.